petarde. Naš komšija je tokom praznika bacio toliko topovskih udara da mu treba dodeliti barem čin artiljerijskog narednika. Preteče. Pa šta ako je jedan gradonačelnik juče vernicima umjesto Božića čestitao Uskrs? To je dokaz da imamo političare koji idu ispred svog vremena. Tradicija. Badnjak smo kupili u Lidlu na akciji, iz restorana naručili catering, prijateljima čestitali putem messengera i tako u duhu tradicije proslavili najveći hrišćanski praznik.